U večerašnjem dnevniku govorimo o nastavku izraelskih zločinački brutalnih napada na pojas Gaze. Ubijeno je preko 33.000 palestinaca. U Stocu je brutalno pretučeno i mučeno četvero povratničke djece. U Sarajevu je danas otvorena NATO konferencija strateških vojnih partnera. U vijestima iz islamske zajednice izdvajamo da su proglašeni pobjednici ramazanskog kviza Radija Bir. Donosimo vam i priču o Ramazanu Prizrenu. U bloku vijesti iz svijeta govorimo o protestima podrške Palestini koji su održani u različitim gradovima tokom proteklog vikenda. Za nekoliko trenutaka više u dnevniku. Gledate dnevnik Bir televizije. U studiju je Selma Pandžić. Assalamu alaikum, poštovani gledatelji, dobrodošli u dnevnik Bir televizije. Broj ubijenih u napadima koje je izraelska vojska izvela na pojas Gaze od 7. oktobra prošle godine porastao je na 33.175. U saopćenju Ministarstva zdravlja u Gazi objavljeni su najnoviji podaci o izraelskim napadima na pojas Gaze koji traju već 185 dana. Ubijanje, patnja i progon ne prestaju. 184 dana Izrael neprekidno vrši napade sa kopna, zraka i mora na pojas Gaze. Izraelski rat gurnuo je 85% stanovništva pojasa Gaze u interno raseljene uz akutnu nestašicu hrane, čiste vode i lijekova, dok je 60% infrastrukture enklave oštećeno ili uništeno, govore podaci Ujedinjenih nacija. Najmanje još 38 Palestinaca je ubijeno, a 71 povrijeđeno u posljednja 24 sata. U izraelskim napadima na opkoljeni pojas Gaze saopćilo je Ministarstvo zdravlja u Gazi. U saopćenju se također ističe da pod ruševinama i pored puta ima još mrtvih, ali zbog prepreke izraelskih snaga, medicinski timovi i službenici civilne zaštite ne mogu doći do tijela. U napadima Izraela na pojas Gaze od 7. oktobra ubijeno je 33.175 Palestinaca, uključujući najmanje 14.500 djece i 9.560 žena, a 75.886 osoba je ranjeno. Izrael je pred Međunarodnim sudom pravde optužen za genocid. Privremenom presudom u januaru Tel Avivu je naloženo da zaustavi genocidna djela i poduzme mjere kako bi se osiguralo pružanje humanitarne pomoći civilima u Gazi. Izraelska vojska je objavila u nedjelju da se povukla iz Han Yunisa na jugu pojasa Gaze, gdje su oko 4 mjeseca trajali kopneni napadi. Izraelske snage su se povukle, ali iza sebe su ostavile velika razaranja u Han Yunisu. Glasnogovornik izraelske vojske je potvrdio da je 98. divizija vojske koja je izvela napade na Han Yunis završila misiju. Kako navode izraelske medije, u tom regionu će ostati jedna brigada kako bi spriječila povratak civila na sjever Gaze. Prema navodima medija, vojska koja tvrdi da se povukla zbog okončanja obavještajnih i napadničkih akcija u Han Yunisu, odbacila je tvrdnju da je povlačenje rezultat američkog zahtjeva upućenog izraelskom premijeru. Nakon što je federalni ministar Nerin Dizdar objavio da je sinoć u Stocu napadnuto četvero povratničke djece, otkrivaju se detalji stravičnog napada. Napadnuta su tri igrača fudbalskog kluba Iskra Stolac i jedan maloljetnik. Radi se o Muratu Ajaniću, Eminu Gološu, Demiru Beši i još jednom od gostiju. Naime, jučer je tim fudbalskog kluba Iskre igrao meč protiv Lokomotive u Vrapčićima kod Mostara nakon meča koji je prekinut zbog napada domaćina sudije pri rezultatu 3:2 za goste. Napadnuti mladići su ostali na iftaru u Mostaru pa otišli na utakmicu Veleža i Borca. Nakon utakmice krenuli su kući nesluteći šta će ih zadesiti. Kako je objavio fudbalski klub Iskra Stolac, u mjestu Masline kod Stoca presrela su ih četiri vozila koja su ih pratila od mjesta buna. Kako su naveli iz stolačkog kluba, u vozilu su bili navijači Zrinjskog Ultrasi koji su mladićima nanijeli povrede i polomili im vozilo. Federalni ministar Nerin Dizdar istakao je da nasilje nad povratnicima mora biti odmah sankcionisano. Od MUP-a i tužilaštva očekuje reakciju, brzu istragu, privođenje i osudu kriminalaca, ništa manje od toga. Od svih činitelja društvenog poretka, od lokalnog do državnog nivoa, očekuje jedinstvenu, nedvosmislenu podršku povratnicima. Ministarstvo će i svoje nadležnosti učiniti sve za ove mladiće i njihove porodice, poručio je Dizdar. NATO konferencija koja se održava od 8. do 12. aprila u organizaciji NATO u Sarajevu bit će prilika za razmjenu mišljenja o značajnim strateškim pitanjima NATO partnera kao i unapređenje vojne saradnje.
U Sarajevu je otvorena NATO konferencija strateških vojnih partnera, čiji su domaćini Ministarstvo odbrane naše zemlje i Oružane snage Bosne i Hercegovine. Konferencija koja se održava od 8. do 12. aprila u organizaciji NATO-a bit će prilika za razmjenu mišljenja o značajnim strateškim pitanjima NATO partnera, kao i unapređenje vojne saradnje. Konferenciju je otvorio ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez, koji je zahvalio na ukazanom povjerenju NATO-a za organizovanje konferencije. Kazao je da je ovaj događaj važan jer će postepeno generisati nove stručnjake ili instruktore, te da bez takvih resursa nema ni napretka. Ovo je drugi veliki događaj, partnerska koordinacijska konferencija, i to je znak da NATO savez ima tijesnu saradnju sa Bosnom i Hercegovinom. Mi imamo partnerstvo, dugo partnerstvo, već 20 godina. Prije nekoliko dana u Domu oružanih snaga proslavili smo skupa sa predstavnicima NATO saveza 75 godina postojanja ove najjače vojno-političke organizacije u svijetu i 20 godina partnerske saradnje i sa Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i NATO saveza. Ono što je na zvaničnoj stranici NATO saveza, što je svakom dostupno, to je da bi Bosna i Hercegovina trebala dobiti kandidatski status i da je to nešto novo što se uvodi. To bi trebalo biti na prolječnom zasjedanju NATO saveza. I to je stav NATO saveza. Kada je u pitanju šta to znači, znači, to je još jedan korak bliže i, kako bih rekao, jedna pažnja Bosni i Hercegovini i priznanje Bosni i Hercegovini za sve ono što je uradila na NATO putu. Trenutno je naša zemlja u akcionom planu za članstvo, ponovio je ministar Helez, što je posljednja stepenica prije poziva u punopravno članstvo. Raduje me što je NATO savez u svojim nedavnim istupima upravo Bosnu i Hercegovinu označio kao zemlju najbližu punopravnom članstvu u savezu, te što je naveo da bi naša zemlja mogla vrlo brzo dobiti status kandidata za pristupanje ovom savezu. Iskreno se nadam da će Bosna i Hercegovina nakon pristupanja Švedske NATO savezu biti sljedeća punopravna članica, rekao je ministar Helez. Ambasador Srbije u Ujedinjenim nacijama u pismu generalnom sekretaru UN-a inicijativu za usvajanje rezolucije ocijenio aktom koji podriva mir, sigurnost i stabilnost u Bosni i Hercegovini i na Balkanu, te da je kao predstavnik Republike Srbije, koji je jedan od garanata Dejtonskog pariškog mirovnog sporazuma iz 1995. godine, obaveza informisati UN o navodnom takvom jednom činu. Ambasador Srbije u Ujedinjenim nacijama Nemanja Stevanović uputio je prije dva dana pismo generalnom sekretaru Ujedinjenih nacija Antoniju Guterresu, u kojem je naveo da usvajanje rezolucije u Srebrenici može izazvati radnje protiv mira, sigurnosti i stabilnosti u Bosni i Hercegovini, kao i u cijelom regionu Zapadnog Balkana. U pismu je inicijativu za usvajanje rezolucije ocijenio aktom koja podriva mir, sigurnost i stabilnost u Bosni i Hercegovini i na Balkanu, te da je kao predstavnik Srbije, koja je jedan od garanata Dejtonskog mirovnog sporazuma iz 1995. obavezan informisati Ujedinjene nacije o navodnom takvom jednom činu. U pismu se navodi kako je njegova reakcija uslijedila nakon pisma srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Željke Cvijanović, u kojem je podijelila zabrinutost u vezi sa ovim pitanjem. Cvijanović je pisala Stevanoviću i zamolila ga da poduzme odgovarajuće mjere jer su navodno, kako je objasnio Stevanović Guterresu, redovni diplomatski kanali u Bosni i Hercegovini trenutno monopolizovani od jedne etničke strane. Između ostalog, ona je Stevanoviću napisala i da je u stvari ambasador Bosne i Hercegovine u Ujedinjenim nacijama Zlatko Lagumdžija samo inicijativno poduzeo korake za podnošenje rezolucije o Srebrenici na usvajanje Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija. Usvajanje takve rezolucije bi izazvalo unutarnje sukobe u Bosni i Hercegovini, ozbiljno narušavajući međuetničko pomirenje koje je ključno za njenu budućnost. To bi rizikovalo ponovno rasplamsavanje napetosti i vraćanje unazad napretka ostvarenog ka miru i stabilnosti u regiji. Podsjećamo, genocid u Srebrenici dokazan je pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju u Hagu. Za genocid i druge zločine u Srebrenici pred sudovima je izrečeno 5 doživotnih i više od 700 godina zatvorskih kazni. U genocidu u Srebrenici ubijeno je najmanje 8372 Bošnjaka, jer su bili Bošnjaci muslimani. Nijedna rezolucija neće vratiti njihove živote, ali će nove generacije obavezati da čuvaju sjećanje na njih, da ne zaborave i da ne dozvoli da se ikada ponovi. I zato je rezolucija potrebna makar i nakon 30 godina, a po prijetnjama izrečenim u spomenutim pismima, Bošnjaci opet smetaju, a ovi drugi bi opet da ponove sve, ukoliko ne bude po njihovom.
Povodom održavanja manifestacije Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2024 danas je u multimedijalnoj sali Memorijalnog centra Sarajevo održana konferencija za novinare. Ovom tradicionalnom manifestacijom obuhvaćen je niz kulturnih, historijskih i naučnih i vjerskih aktivnosti. Manifestacija Odbrana Bosne i Hercegovine IGMAN 2024 od Dana nezavisnosti do Dana državnosti 3. do novembra i ponudit će bogat program širom Bosne i Hercegovine, najavljeno je na konferenciji za medije. Konferencija je održana u multimedijalnoj sali Memorijalnog centra Sarajevo, a ovom prilikom su se obratili Nesib Efendija Hadžić, glavni imam oružanih snaga Bosne i Hercegovine, potom ministar za boračka pitanja kantona Sarajevo Omer Osmanović, kao i direktor Memorijalnog centra kantona na Sarajevo Ahmed Kulanić. Govorili su o programu manifestacije, planiranim aktivnostima i ciljevima koji se žele postići. Kultura sjećanja treba da bude tokom čitave godine i u okviru manifestacije Odbrana Bosne i Hercegovine treba da se sjećamo značajnih ličnosti, događaja koji su obilježili agresiju na Bosnu i Hercegovini. Jedna od najznačajnijih manifestacija treba da se desi 5. juna i 2. augusta, a 5. juna treba da bude ta akademija gdje očekujemo, da kažem, sve Sarajlije koji su patriotski orijentisane, svu djecu koja vole ovu državu na Kovačima, bit će održana svečana akademija ovdje iznad na platovu i ja mislim da tada treba da pokažemo koliko nam je stalo do kulture sjećanja, kao i 2. augusta gdje po običaju dolaze iz čitave Bosne i Hercegovine na džum, namaz i poslije toga tako imamo tu dovu za Bosnu i Hercegovinu i očekujem na IGMAN-u da će biti više hiljada posjetilaca, patriota. Direktor Kulanić je ukazao na značaj ove manifestacije te uputio poziv građanima da podrže sve planirane aktivnosti. Odbrana Bosne i Hercegovine, IGMAN 24, nastavlja svoj put koji je evo zacrtan prošle godine, a to je da su aktivnosti organizovane na teritoriji čitave Bosne i Hercegovine u oba BH entiteta i Brčko distriktu. To je osnovna poruka koju ova manifestacija još od svog osnivanja nosi, a to je da se Bosna i Hercegovina branila na čitavom teritoriju. Kako je najavljeno, vjerski program na platovu Igmanske džamije Mevlud Zikr i Tevhid bit će održan 1. augusta, dok će tradicionalni program Dova za domovinu biti održan na platovu Igmanske džamije dan kasnije, u petak 2. augusta. Vjerske aktivnosti na manifestaciji su i ove godine ostale iste. Naravno, želimo da se po sadržaju i po posjećenosti vratimo na 2019. godinu, kada smo imali maksimalan broj prisutnih u našim sadržajima i evo, ove posljednje dvije godine smo na putu da se ponovo vraćamo na nekih 10.000 prisutnih na platovu Ratne džamije na Igmanu. U petak 2. augusta je, kao što je generalni sekretar organizacijalnog odbora kazao, jedan od centralnih dijelova programa manifestacije. I to, kao što ste čuli, počinje sa polaganjem cvijeća obilascima šejskih mezarija na tom rejonu i aktivnost kod Ratne džamije počinje u stvari u 12 sati sa vjerskim programom koji traje negdje do 15 do 1 i obraćanje vojnog mufti 15 do 1 i džuma namaz koju će, naravno mi ove godine planiramo da dođe resu nema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini na džumu namaz. Kroz Odbranu Bosne i Hercegovine IGMAN podsjeća se značaj IGMAN-a, ali svakog pedlja na kojem su se vodile bitke za slobodnu Bosnu i Hercegovinu. Također radi se na uspostavljanju i očuvanju kulture sjećanja i pamćenja, posebno kod mlađih naraštaja kojima se prenosi poruka kako se voli domovina. Jučer se desetine građana okupilo preko puta vijećnice gdje su istaknute zastave Bosne i Hercegovine, Palestine i Južnoafričke republike. Čule su se parole i istaknuli transparenti podrške Palestini kao oni kojima je osuđen Izrael i države koje ga podržavaju. Organizator skupa je neformalna grupa mladih građana Bosne i Hercegovine u koordinaciji sa Palestinskom zajednicom u Bosni i Hercegovini i Udruženjem Bosansko-Hercegovačkog palestinskog prijateljstva.
Na plotovu preko puta vijećnice u Sarajevu održan je skup podrške palestinskom narodu, kojim je prisustvovao veliki broj građana Sarajeva. Čule su se parole i istaknuli transparenti podrške Palestini, poput onih kojima je osuđen Izrael i države koje ga podržavaju. Organizator skupa je neformalna grupa mladih građana Bosne i Hercegovine u koordinaciji s palestinskom zajednicom u našoj zemlji i udruženjem Bosansko-Hercegovačko-Palestinskog prijateljstva. Među brojnim Palestincima koji su došli na skup bio i palestinski ljekar Muhammed Al-Ran, koji je donedavno bio šef hirurgije u indonezijskoj bolnici u Gazi. Svijet su obišli snimci na kojima se vidi kako doktor Al-Ran sa svojim kolegama u suzama prima vijest da su u izraelskim napadima na njihove domove poginuli članovi njihovih porodica. Taj datum je bolan datum, znate, mislim, bolan jer uvijek ginu ljudi, uvijek ljudi gladi, uvijek nema ono jasno uvjeđenje šta će se desiti s tom narodom. Uvijek još uvijek prijetnja da ćemo ubijati što više, da ćemo skoroneti što više, da ćemo strepiti što više. Uvijek je taj podrška Izraelu da radi šta hoće, još uvijek postoji. Još uvijek tako narod, mislim, taj svijet još nije se probudio dobro. Nije dobro, a svaki dan gleda te masakre, svaki dan gleda to ubijanje, svaki dan gleda. Jedno rušenje, mislim, rušenje nije samo čovjek, ljudi u Gazi, nego pojam civilizacije. Podsjeća kako je kao ljekar radio tokom opsade Sarajeva, te da je upravo ovih dana prisustvovao obilježavanju početka opsade. Sudbina, mislim, sudbina ta dva naroda, mislim, vezili su. Inače, ja sam doktor hirurg koji radi za vrijeme rata ovdje u Bosni i Hercegovini. I očistovao sam ja uzbrinjavanje tih ranjenika i živo dio tog rata. A tad sam ja bi mislio da nikad neće biti, mislim, rat koji što je bio u Bosni i Hercegovini, taj pojam genocid. Međutim, taj pojam bi se pojavio, a za razliku od onog pojma, pojam više ubije što više, gleduje što više, ruši što više. Al-Ran se potom obratio prisutnim građanima ispred vijećnice, gdje je govorio o strahotama kroz koje prolaze stanovnici Gaze i zahvalio je svim Bosancima i Hercegovcima za podršku i solidarnost. Ambasador Palestine u Bosni i Hercegovini Rezek Namora također je prisustvovao protestima. Rekao je kako, nažalost, agresija cionističkog okupatora protiv palestinskog naroda u pojasu Gaze još uvijek traje. Agresija u pojasu Gazi i cijeloj Palestini na zapadnoj obali i u Jerusalemu još uvijek traje. Zahvalni smo građanima Bosne i Hercegovine i Sarajeva na tome što uvijek stoje uz palestinski narod, što se uvijek solidarišu u suočavanju s genocidom i protjerivanjem kojim je izložen palestinski narod u pojasu Gazi i cijeloj Palestini. Tokom obraćanja govornici su istakli kako je licemjerno to što neke države Izraelu šalju podršku u oružju, dok se istovremeno palestinskom narodu blokira ili minimalno dostavlja humanitarna pomoć. Postavljeno je pitanje kako je moguće da je u Ukrajini heroj onaj koji se brani, a u Palestini terorista. Ramazanski kviz organizirala je Uprava za vjerska pitanja Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini u saradnji sa Medija centrom Islamske zajednice. Pobjednica ovogodišnjeg ramazanskog kviza je Elhamna Mujakić. Tokom mjeseca Ramazana slušaoci Radija Bir imali su priliku pratiti ramazanski kviz za mektepske polaznike koji je realiziran sa Upravom za vjerske poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, a danas je upriličen svečani prijem za finaliste ramazanskog kviza u prostorijama Rijaseta. Svečanom prijemu prisustvovali su dr. Enes Svraka, voditelj odjela za mektebe i mlade i nosilac ovog projekta, doktorica Safija Malkić, voditelj odjela za brak i porodicu, dr. Muamer Tinjak, direktor Medija centra Islamske zajednice i Emira Musa, urednica Radija Bir. Kako je naglasio direktor dr. Tinjak, Medija centar je ponosan na ovaj programski sadržaj. Rijaset Islamske zajednice kontinuirano podržava rad Medija centra i ovo je jedan od programa koji realizira preko Uprave za vjerske poslove, kviz u kojem naši učenici, polaznici Mekteba učestvuju. Jutro smo imali priliku
da vidimo završnicu tog kviza i da uživamo u znanju i odgovorima koji su naša djeca davala. Sa ponosom smo slušali njihove odgovore koji se ne bi zastidili i svršenici fakulteta. Zaista je zadovoljstvo bilo prisustvovati ovoj dodjeli među roditeljima i zahvaljujem se i porodicama i djeci koja su učestvovala i pozivam sve one koji su zainteresovani naredne godine da se uključe, jer ćemo, ako Bog da, ovaj program razvijeti i dalje. Doktor Enes Svraka, voditelj odjela za Mektvi mlade, projekat je ocijenio značajnim, dodavši da korist od njega može imati i šira zajednica. Evo, danas je bila i finalna emisija u kojoj su učestvovali sedmični finalisti, dakle super finale, i dobili smo konačno i pobjednika. Naravno, ovo je prilika da čestitamo svim učesnicima, finalistima, posebno pobjednici koja dolazi iz Velike Kladuše, i da kažemo da smo ponosni na sve naše polaznike Mekteba i one koji su učestvovali, one koji su slušali ovaj radio Ramazanski kviz, i da im poručimo da ćemo, ako Bog da, i u buduće truditi se da im priredimo ovakve slične programe u kojima ćemo moći uzeti učešće. Doktorica Safija Malkić ukazala i na ulogu roditelja učesnika kviza, koji su im bili podrška tokom cijelog procesa. Urednica Musa posebno je zahvalila doktoru Svraki na doprinos u ovom projektu, dodala je da je ovaj kviz organiziran u svrhu promocije mektebske nastave i promocije znanja. Ramazanski kviz za polaznike Mekteba bio je zatvorenog tipa, učesnike su delegirala muftijstva islamske zajednice, a riječ je o najboljim polaznicima mektebske nastave sa područja cijele Bosne i Hercegovine u protekloj godini. Ove godine učešće u kvizu je uzelo 64 polaznika. Kvalifikacione emisije su se održavale od ponedjeljka do četvrtka, a finalne sedmične emisije petkom. Pobjednici finala su učestvovali u superfinalu. Pobjednica kviza Elhamna Mujakić kaže da je veoma sretna što je pobijedila na ovogodišnjem kvizu. Spremanje za kviz me moj ramazanski dan učinio kraćim. Spremala sam se za kviz i očekivala svoje nastupe. Kviz je vodila Amina Kahriman Muhasilović, te je pohvalila sve učesnike, a posebno finaliste kviza. Ono što bih ja prvenstveno istakla jeste da sam s određenim momentima ja lično zastidila njihovog znanja. Iako sam imala eto uvid u te odgovore, sa sigurnošću mogu reći da ih nisam imala, vjerujem da ne bi znala odgovoriti na određene detalje koji su njima zapravo bili postavljeni, koji su oni sa takvom lahkoćom i odgovarali. To smo evo i posvjedočili u svim našim izdanjima, bez obzira da li se radi o kvalifikacionom sedmičnom finalu ili evo ovom superfinalu koji smo i održali. Ono što je sigurno jeste da mi imamo mekteblje, da imamo djecu i omladinu koji će, da kažem, u narednom periodu donijeti mnogo dobra našem društvu. Sa svojim znanjem već u ovoj dobi, otprilike od 6. do 9. razreda, su pokazali da imamo čime da se ponosimo, i vjerujem, ako Bog da će se to u određenom budućem periodu još više unaprijediti i da će oni biti oni koji će nositi neke najveće procese u našem društvu, našoj vjeri i našoj domovini. Do kraja kviza su došla 4 učesnika, Dženita Esmić, Ibrahim Hadžić, Elhamna Mujakić i Medina Rehibić, a pobjednica Elhamna Mujakić. Također uručene su i prigodne nagrade. Organizatori su najavili ramazanski kviz i naredne godine. Mjesec Ramazan je mjesec posebne Allahove milosti. Shodno tome, Džemat Maljevac pripremio je brojne ramazanske aktivnosti. Više u prilogu kolege Harisa Hbavovića. Džemat Maljevac organizovao je iftare tokom ovog Ramazana zajedno sa svojim džematlijama. Za 27. noć mjeseca Ramazana u gostima su imali novinara i književnika Bajru Pervu, dok je noć poslije gost predavač bio Hafiz Nedim Botić. Mi trčimo ka cilju, ka Bajramu, i već smo prevalili dobar dio Ramazana. U zadnjoj trećini već imamo nekoliko tradicionalnih iftara, kao što je džematski za Lejletul Kadr, odnosno donatorski iz različitih arapskih zemalja i posredstvom veleposlanstava u Republici Hrvatskoj, zapravo ureda za odnose s arapskim svijetom i islamskim svijetom u Mešihatu. Mi imamo dakle tu jednu vrstu nafake da se svake godine iz tih određenih arapskih zemalja sjete nas i da nas počaste iftarom, odnosno da mi svake godine u zadnjoj trećini Ramazana učimo dove za njih. Spomenuto mi je da oko 34.000 ljudi prođe godišnje ovdje ovim putem iz Hrvatske prema BiH, i da u stvari ovo je prilika da ljudi srate i dadu svoj neki doprinos ovakvom nekom trajnom dobru. A meni je drago da ćemo se mi večeras družiti na poziv Admira Efendija Muhića,
kojeg sam upoznao davno. Imali smo više zajedničkih i susreta i kahva i zaista ga doista poštujem onako od srca. Velik jedan insan u mojim očima i on često zna reći da je Maljevac centar svijeta. Osjetim ovu iftarsku atmosferu, iftarsku ljepotu, druženje i imam osjećaj kao da sam u Jezerskom ili u Brezgičanima kod Prijedora. Što se tiče povoda mog dolaska ovdje, sama činjenica da se ovdje gradi na vratima Hrvatske, odnosno na kapiji Bosne i Hrvatske, jedna džamija, budući islamski centar, dovoljen je povod da čovjek dođe i posjeti i svojom posjetom da podršku ovim ljudima koji se zalažu, koji ulažu u svoj imetak. Džemat Maljevac je jedan eklatantan primjer aktivizma kakav je poželjan u svakom džematu i mislim da su oni svijetli primjer na koji bi se svi mi trebali ugledati. Naravno da smo prepoznali taj njihov aktivizam i odazvali smo se njihovom pozivu, uvijek se odazivamo njihovom pozivu. Mi u Zagrebu uvijek gledamo da podupremo svaki vid neke interakcije, nečega što teži onome naprijed. Tako da u svakom slučaju njihov primjer je jedan od najpozitivnijih i u smislu brendiranja i u smislu organiziranja volontera, pa i sam ovaj projekt kao konačni cilj je savršen primjer kako se treba ići naprijed. Hvala našim ljudima iz Bosne i Hercegovine koji svakog petka se vraćaju sa posla iz inozemstva u Bosnu i Hercegovinu i koji redovno se vraćaju i pomažu naš islamski centar ovdje u Maljevcu. Pošto je bio vikend i građani Bosne i Hercegovine su se vraćali iz dijaspore, džematlije su pripremile lanč pakete za postače koji se u vrijeme iftara nađu u koloni ispred graničnog prijelaza. Bošnjački džemati u Prizrenu ili oni džemati u kojima se predavanja i hudbe mogu slušati na bosanskom jeziku u toku Ramazana imaju mnoštvo aktivnosti, među kojima su i aktivnosti ciljem čuvanja islamske tradicije Bošnjaka koja spaja vjernike od Skoplja preko Prizrena do Sarajeva i dalje do Ljubljane. Jedan od gradova na Balkanu koji je mnogo podsjeća na Sarajevo jeste Prizren na Kosovu, koji je pored velikog broja stanovnika i privrednog razvoja poznat po historijskim građevinama koje su odraz islamske kulture i tradicije ovog područja. Jedan od bisera islamske arhitekture jeste i Sinan Pašina džamija u centru starog grada, tačnije dijelu koji je poznat kao Šadrvan. Na malom prostoru se smjenjuju tradicionalni elementi osmanske arhitekture i savremenog života koji privlači hiljade turista iz regije, ali i svijeta s obzirom da mnogima ne treba viza kao Bošnjacima iz Bosne i Hercegovine. U ovakvim gradovima ramazanska atmosfera je jedinstvena, a mnoštvo džamija pokazuje sav raskoš vjerskog života u ovom gradu. Bošnjački džemati u Prizrenu ili oni džemati u kojima se predavanja i hutbe mogu slušati i na bosanskom jeziku u toku Ramazana imaju mnoštvo aktivnosti, među kojima su i aktivnosti s ciljem čuvanja islamske tradicije Bošnjaka koja spaja vjernike od Skoplja preko Prizrena do Sarajeva i dalje do Ljubljane. Mogu da kažem da i Bošnjaci zajedno sa Albancima, sa Turcima, Romima i ostalim zajednicama žive jako dobro. Praktično organizirani su i preko ovog odbora islamske zajednice koji postoji ovdje. Preko 40 odbora postoji na nivou Kosova. Želim da kažem da nema nekih problema što se toga tiče. Uredno se plaća zekijat, onda se druge obaveze isto izvršavaju, namazi. Jeste da je iseljavanje veliki problem što dodatno utiče na razvoj džemata, na opstanak džemata ovdje u mnogim mjestima. U drugom gradskom džematu koji ima predivnu džamiju Uhud, Ramazanom se fokus stavlja na vlade. Ovdje tokom Ramazana gotovo tradicionalno imamo zajedničke iftare, ono što karakteriše da kažemo ovaj naš džemat. Dešavalo se da imamo i iftare za 300-400 osoba u periodu prije korone. Sada svakako nastavljamo sa tom tradicijom. Već smo ovih dana imali jedan iftar za učenike Mekteba. Tu smo imali 50 učenika Mekteba i ideja je bila da oni pozovu još po jednog učenika koji ne pohađa mektebsku nastavu. Tako da su oni svaki od njih pozvao po jednog i onda smo imali 100 učenika na iftaru.
i drugi džemati organizuju niz aktivnosti koje nakon perioda pandemije postaju masovnije, a dolazak Bošnjaka iz dijaspore dodatno obogati vjerski život u džematima. Zaista ove godine Ramazan što se tiče našeg džemata je malo drugačiji i po prisutnosti džemata i onih koji poste, za razliku od prethodnih godina kada je postača bilo malo manje zbog vremenskih uslova, odnosno zbog toga što je bila toplota ili šta ja znam i opravdanja kod ljudi koji su se već navikli da ljudima koriste kao opravdanje kod Allaha, Allah zna najbolje. Inače, što se tiče naše džamije, zaista funkcioniše veoma lijepo. Imamo podosti džamata, alhamdulillah, jedan saf ovdje broji negdje oko 30 džamatlija, pa tako da na akšam namazu imamo negdje oko 150 džamatlija koji su prisutni, zato što prvo kod nas otako rasipemo, odnosno završimo s postom, pa onda klanjamo namaz, a nakon namaza svi idu kući. Ove godine se na Kosovu održava popis stanovništva i prema određenim procjenama na Kosovu i među kosovskom dijasporom živi oko 60.000 Bošnjaka. Svoje vjerske aktivnosti organiziraju kroz džemate koji su sastavni dio islamske zajednice na Kosovu, a broj bošnjačkih džemata ili onih u kojima je značajan broj Bošnjaka je 40 na području cijelog Kosova. U različitim gradovima tokom proteklog vikenda održani su masovni protesti podrške Palestincima. Okupljeni građani su najoštrije osudili izraelske napade na pojas Gaze, poručivši da masakr u Gazi mora odmah prestati. Širom svijeta proteklog vikenda održani su protesti podrške Palestini. U Džakarti, glavnom gradu Indonezije, održan je skup podrške na kojem se okupilo hiljade ljudi. Okupljeni su izvikivali slogane Slobodna Palestina i Stop genocidu u Gazi, te pozvali na trajni prekid vatre. Ispred Generalnog konzulata Sjedinjenih Američkih Država u Istanbulu također je održan protest građana protiv izraelskih napada na pojas Gaze. Skup je održan na poziv članova Udruženja za prava na slobodnu misao i obrazovanje i platforme solidarnosti s Gazom. Okupljeni su noseći zastave Palestine, uzvikivali slogane protiv Sjedinjenih Država i Izraela. Nekoliko hiljada ljudi okupilo se i u Štokholmu, glavnom gradu Švedske, na skupu podrške Palestini. Okupljeni građani su najoštrije osudili izraelske napade na pojas Gaze, poručivši da masakr u Gazi mora odmah prestati. Demonstranti su nosili zastave Palestine i transparente s apelima za hitni prekid vatre u palestinskoj enklavi i isporuku humanitarne pomoći ljudima u Gazi. U izraelskim napadima na pojas Gaze od 7. oktobra ubijeno je 33.175, a povrijeđeno 75.886 ljudi. Izraelski rat je gurnuo 85% stanovništva pojasa Gaze u interno raseljenje uz nestašicu hrane, čiste vode i lijekova, dok je 60% infrastrukture enklave oštećeno ili uništeno, govore podaci Ujedinjenih nacija. Poštovani gledatelji, gledali ste Dnevnik BIR televizije. U nastavku slijedi rubrika Bez komentara. Podsjećamo da sve sadržaje možete pogledati na našim društvenim mrežama. Ugodan ostatak večeri. Esselamu alaikum.